tri muškarca su povređena u današnjoj pucnjavi koja se dogodila na Aleksića mostu u Užicu. Zbrinuti su u Užičkoj bolnici i nisu životno ugroženi. Fabrika automobila Priboj, nekada najveće preduzeće privrednih vozila na Balkanu, obeležava 70 godina postojanja. I ove godine opština Arilje raspisat će konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za nabavku nove poljoprivredne opreme, mehanizacije i stočnog fonda. Ovog vikenda se nastavljaju besplatni preventivni pregledi građana. U opštoj bolnici u Čačku vršit će se preventivni ultrazvučni pregledi štitaste žlezde. Učenici 4. razreda osnovne škole Ratko Mitrović iz Čačka posetili kulturni centar u Čačku. Fudbaleri Užičkog jedinstva Putevi u okviru 10. kola zapadnomoravske zone na svom stadionu dočekuju komšije iz Sevojna. Toplo će biti i sutra, ali uz postepeno na oblačenje. Maksimalna dnevna temperatura od 24 do 28 stepeni.